Gradski štab za vanredne situacije grada Smedereva na današnjoj sednici razmatrao je situaciju u vezi sa stanjem na putevima zbog snega koji je padao više od 12 sati. Ekipe javnih komunalnih preduzeća i preduzeća za puteve angažovane su na čišćenju kolovoza lokalnih i regionalnih saobraćajnica kao i trotoara u centru grada. Uprkos snežnim padavinama i jakim udarima vetra koji je stvarao smetove, štab za vanredne situacije zaključuje da su sve službe dobro radile svoj posao i da su glavne saobraćajnice bile prohodne. Kolovozi i trotoari su zbog niskih temperatura posipani kalcijum hloridom, tako da su putevi bili čisti, a ne samo prohodni. Sva javna preduzeća i ustanove, kao i preduzetnici i skupštine stanara, su obavezi da očiste prilaze objektima. Zbog najave moguće ledene kiše, štab je odlučio da angažuje građane na čišćenju trotoara i parking mesta uz odgovarajuću novčanu nadoknadu. Zbog najave niskih temperatura, štab će biti u stalnom zasedanju. Grad Smederevo objavio je javni poziv za dodelu pomoći za rešavanje stambenih potreba pri kupovini 14 seoskih kuća sa okućnicom i dodelu paketa pomoći. Pomoć je bespovratna i namenjena je izbeglicama koje imaju prijavljeno prebivalište na teritoriji grada Smedereva kroz kupovinu seoske kuće sa okućnicom u maksimalnom iznosu do 9.500 € u dinarskoj protivrednosti i dodelu paketa pomoći u vidu građevinskog materijala i opreme u cilju poboljšanja uslova života u maksimalnom iznosu do 1.500 € u dinarskoj protivrednosti po porodičnom domaćinstvu. Javni poziv traje do 18. februara. Sve informacije zainteresovani mogu dobiti putem telefona 026 462 1343 ili kod poverenika za izbjeglice, adresa Gradska uprava Smederevo, ulica Trg Republike 12-14. Velika gradska proslava Badnje večeri organizacije Odbora za negovanje pravoslavne tradicije pri Smederevskoj crkvenoj opštini tradicionalno će se i ovog 6. januara održati u Smederevu. Proslava će početi prazničnim večernjim bogosluženjem i osvećenjem posne hrane u sabornom hramu Svetog velikomučenika Georgija u 17 časova, nakon čega će na glavnom gradskom trgu ispred hrama biti osvećen i upaljen badnjak. Po 27. put proslava će biti nastavljena uz kulturno-umetnički program i vatromet sa podelom paketića deci i služenjem posnog peciva, voća, kuvane rakije i vina sugrađanima. 17-godišnji kompozitor i pijanista iz Smedereva Veljko Nenadić osvojio je drugo mesto na velikom svetskom takmičenju kompozitora Zlatni ključ u Sjedinjenim Američkim Državama. Na konkurs je stiglo 85 radova iz 17 zemalja sa 5 kontinenata. Veljko je na takmičenju učestvovao sa novom kompozicijom Kontrast u kategoriji do 18 godina, što je njegovo četvrto učešće na tom prestižnom festivalu, gdje je do sada osvojio 3 prva i 1 treće mesto. Veljku u martu ove godine izlazi prvi CD pod nazivom Istočni veter, koji je uradio sa Nedom Nikolić, najboljom mladom frulašicom u Srbiji. Zvanična dodela ovogodišnje nagrade Zlatni ključ bit će priređena 3. avgusta u Beču. Pošte na području radne jedinice Smederevo, odnosno u Smederevu, zatim u opštinama Smederevska Palanka i Velika Plana, neće raditi 7. januara. Tokom božićnih praznika Smederevske pijace radit će po uobičajenom radnom vremenu. Javno komunalno preduzeće pijace Smederevo neće obavljati naplatu dnevne pijačnine u četvrtak 7. januara. Zbog praznika uplatni rok za januar je pomeren i traje do 8. januara, ne računajući sam dan Božića, odnosno 7. januar. U subotu 9. januara bit će oglašene slobodne pijačne tezge. Rovna pijaca na lokaciji u Šalinačkoj ulici radit će do 14. januara. Do tog datuma zakupci i pijačne objekte na ovoj lokaciji mogu da koriste bez naknade. Pijaca mora biti ispražnjena od lica i stvari do 14. januara u 18 časova. Radovi na uređenju lokacije na kojoj će uskoro biti otvorena nova moderna robna pijaca u Vučačkoj ulici teku planiranom dinamikom. Sva lica koja su zainteresovana za zakup pijačnih objekata na novoj lokaciji treba da se lično jave javnom komunalnom preduzeću Zelenilo i groblja ili na broj telefona 026 4630 200. Umereno do znatno oblačno, popodne je moguća susnežica, a tokom noći jaka ledena kiša. Maksimalna dnevna temperatura -3 stepena.